Ministar odbrane u Vladi Republike Srbije Nebojša Stefanović obišao je danas Univerzitet odbrane. On je tom prilikom poručio da će država nastaviti sa ulaganjima u taj univerzitet, naglasivši da mladi ljudi tu stiču znanja koja im omogućavaju da već u svojim prvim oficirskim danima doprinesu efikasnosti naše vojske i tome da se građani Srbije osjećaju potpuno sigurno i bezbedno. Univerzitet odbrane i Vojna akademija danas školuju najvažniji kadar za vojsku Srbije. Ovo je srce našeg sistema. Ovde se školuju oni mladi ljudi koji će biti oficiri, koji će biti nosioci najvažnijih i najodgovornijih dužnosti u vojsci Srbije i Ministarstvu odbrane i koji će znanjima koji su stekli ovde pomoći da naša vojska bude efikasna i da bude u korak i rame uz rame sa najopremljenijim, najsposobnijim i najobrazovanijim vojskama sveta. Ovde se stiču ta znanja koja će omogućiti da ti mladi ljudi vide kroz praksu, da vide na naučnim modulima koji se tiču i kopnene vojske, koji se tiču svih vidova i rodova naše vojske, ali koji se tiču i vojne medicine, da steknu ta znanja koja će omogućiti da u svojim prvim oficirskim danima, ali i u kasnijem razvoju, pomognu i naše vojske da pomognu stanovnicima Srbije da se osjećaju potpuno sigurno i bezbedno i da znaju da su u rukama sposobnih i obrazovanih ljudi. Pored, naravno, usavršavanja i školovanja kroz srednju vojnu školu, vojnu gimnaziju i vojnu akademiju, gde se školuju naše kadeti, ovde imamo i module koje obezbeđuju da kroz školu nacionalne odbrane starešine vojske dobiju potrebna znanja i školuju se za najodgovornije pozive unutar vojske Srbije i na takav način obezbeđujemo u kontinuitetu obrazovanje i specijalizaciju našeg vojnog kadra. Ovo je mesto gde se kreira najsposobniji vojnik naše zemlje, ovo je mesto u koje moramo da nastavimo snažno da uložimo i država će nastaviti da investira i u njihov standard, nastavit će da investira i u njihove objekte, ali u sva sredstva koje će omogućiti da njihov rad bude efikasan, a da oni daju mlade ljude koji će služiti svom narodu i svojoj Srbiji. Nakon referisanja rektora Univerziteta odbrane, general potpukovnika dr. Gorana Radovanovića, ministru Stefanoviću, organizacione celine u okviru univerziteta predstavili su i načelnik Vojne akademije general major dr. Bojan Zrnić, dekan Medicinskog fakulteta VMA, pukovnik dr. Tihomir Ilić, načelnik škole nacionalne odbrane, pukovnik Mićo Suvajac i direktorka Instituta za strategijska istraživanja dr. Jovanka Šaranović. Obilasku su prisustvovali i državni sekretar u Ministarstvu odbrane Aleksandar Živković i načelnik Uprave za infrastrukturu pukovnik Radmilo Kravić.